Pa nemam ja tu komentara kad je u pitanju država Srbija. Vrlo dobro znamo da je tadašnji sistem srbijanski politički vrh, kako god hoćete, vojni vrh, učestvovao u agresiji na našu državu. I ja sve ove optužbe što oni plasiraju, to su repovi još od Slobodana Miloševića ostali, tako da nemam tu komentara. Mi imamo svoju državu, imamo svoje organe gonjenja i burim, ja sam tu dostupan, ja i svi moji saborci, tako da nemamo komentara na te laži, na te optužbe. Znači, poštujemo sve organe države Bosne i Hercegovine koji se bave tim pitanjima, neka rade svoj posao i to je to. Nažalost, mi imamo državu ovakva kakva jeste, specifične okolnosti u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina nije država samo Bošnjaka, Bosna i Hercegovina je država svih naroda koji žive u njoj. I, nažalost, isto kao što su i u ratu službe bezbednosti Srbije djelovale na prostorima Bosne i Hercegovine i danas to rade, tako da nije sigurno se preispitao taj kadar ljudi koji radi u takvim službama, da i danas vjerovatno rade za te službe koje su van države Bosne i Hercegovine. I najveći je problem to po meni, jer kažu koliko imate jaku službu, toliko imate jaku i državu. Nažalost, specifikum je u ovoj državi da je to tako, da moraju da se pravi neki balans i uvuklo je se dosta tog kadra iz vremena Miloševića na prostore Bosne i Hercegovine i vrijeme pred nama. To naše institucije vjerovatno znaju i one rade na tome i vjerovatno će oni da čiste takve kadrove koji se nalazi u tim službama.